Teranski deo projekta upravljanja kabastim otpadom počeo je u novembru mesecu. Uz postavljanje adekvatnih narandžastih kontejnera koji su namenjeni za kabasti otpad novog reciklažnog dvorišta, bilo je neophodno da stigne i šreder da bi se kompletirao rad na terenu. Kao što je planirano po projektu, šreder je stigao u deponiju Duboko krajem decembra. U subotu smo imali tu prvu obuku koja je zakonska onoga ponuđača koji je dobio na tenderu da isporučite opremu, da radnik obuče, dobiju sertifikate da su obučeni za rad sa tom mašinom. Tri radnika smo u subotu obučili, probali na određenim materijalima za koje smo i tražili šreder da nam je potreban. Radnici su vidjeli zadovoljni da je mašina dobro funkcioniše, da će biti zaista u narednom periodu koja će nam mnogo značiti, jer ćemo smanjiti i zapremnu tog otpada koji dolazi i koji se šredirati na toj mašini. Dva puta su do sada kontejneri postavljeni i odvoženi sa 20 lokacija na teritoriji grada Užica, a sakupljeni otpad razvrstan je u reciklažnom dvorištu. A kako su protekla ta dva vikenda, pitali smo Milovanovića. Ono evidentno što smo primetili u prethodnom akciji koju smo imali u novembru mjesecu i sada prošli vikend ovdje, da na određenim lokacijama građani ne poštuju one procedure i dogovore koje smo imali, koje šaljemo i putem medija i u kampanjama koje vodimo, da su to kontejneri sa posebnom bojom označeni, da su ispisani, ide isključivo za kabasti otpad, a i dalje određen broj građana baca i komunalni otpad ubacuje i građevinski otpad, a to ti kontejneri nismo namijenjeni za to, jer kontejneri za komunalni otpad postoje i oni se na drugačiji način tretiraju, na drugačiji način sakupljaju i prevoze za razliku od ovoga kabasta koju smo postavili. U ovom projektu, pored grada Užica, od januara će biti uključene i seoske mesne zajednice, gdje također ima problema sa kabastim otpadom koji se kroz ovaj projekat može rešiti.